Prije početka klipa zamolio bih vas da odete na ovaj kanal i subscribe-ujete se. Na ovom kanalu ću snimati life hackove i eksperimente. Također pritisnite zvonce kako bi dobijali obavijesti. Link će biti u opisu klipa. Hvala svima. Neobjašnjiva smrt Elize Lam je jedna od najjezivijih misterija našeg vremena. Njeno tijelo je pronađeno kako pluta u jednom od rezervoara za vodu na krovu hotela 19. februara 2013. godine. Ovaj bizarni video snimak pokazuje Elizu Lam nekoliko minuta prije nego što je umrla. Ovdje sigurno postoji nešto ozbiljno. Eliza pritiska svu dugmad na liftu, djeluje uplašena i čudno se ponaša. Pogledajte. Ovaj snimak je pronađen na telefonskoj sekretarici jedne od žrtava noćnih stalkera, odnosno ubica. Od 1976. do 1986. ubica je terorisao dosta prigradskih zajednica širom Kalifornije i na kraju je postao poznat kao jedan od najnasilnijih serijskih ubica u američkoj historiji. Povezan je sa najmanje 10 ubistava i 50 silovanja, ali istražitelji vjeruju da je bio odgovoran i za mnoge druge zločine. U svakom slučaju ovdje je njegov snimak. Stari čovjek u ovom videu sa njegovim lošim džemperom, užasnim zubima i kosom je malo jeziv. A da li je doista jeziv da stigne na listu strašnih snimaka? Pa da, pošto je ovaj čovjek pod imenom Edarem zapravo manijak koji je na kraju poslat u zatvor zbog kršenja uslovne kazne upravo zbog ovog video snimka. U ovom videu vidjet ćete jezivu djevojčicu obučenu u bijelu i kosom koja joj pokriva lice, kako uhodi dvije djevojke. Pa pogledajte. No, shush, no. No! Sljedeći video snimak je jednominutni film koji je napravio umjetnik i filmski režiser David Earl. Ovaj video je izazvao druge režisere. Ovaj video zapravo treba da pokaže beskonačnost, ali ništa ozbiljno. U njemu nema početka i kraja i inspirisan je paradoksalnom željom i nema druge strane života. Pogledajte. Nie tam si red. There is nothing